Poštovani gledalci, dobroveče. Vojska Srbije je garant sigurnosti za naš narod i kad god prisustvujemo ovakvim događajima, vidi se njen veliki napredak. Rekao je predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik, koji je danas rukovodstvom Srbije prisustvovao statičkom prikazu sredstava naoružanja i vojne opreme Vojske Srbije u kasarni Topčider. S ponosom mogu reći da je, zahvaljujući politici koju sprovodi sadašnje rukovodstvo, Srbija u vojnom smislu modernizovana, a njena vojska snažna, napisao je Dodik na društvenoj mreži X. Ministar odbrane Srbije Miloš Vučević rekao je danas da je Vojska Srbije ponos svojih građana i zahvalio predsjedniku Republike Srpske Miloradu Dodiku što je danas na Topčideru prisustvovao prikazu naoružanja i vojne opreme i što je uvijek u Srbiju. Hvala predsjedniku Srbije Aleksandru Vučiću na strpljenju, hvala Dodiku što je sa nama i uvijek je sa nama oko najvažnijih događaja i obilježavanja, istakao je Vučević na konferenciji za novinare nakon prikaza. On je naveo da će Vojska Srbije nastaviti da jača i da će ostati najsnažniji odvraćajući faktor za sve one koji eventualno pokušaju da ugroze bezbjednost države. Predsjednik Narodne skupštine Republike Srpske, Nenad Stevandić, izjavio je da se Ustav BiH ne treba mijenjati po narudžbi, već po unutrašnjem konsenzusu kada se za to steknu uslovi. Te uslove ne može da propisuje ni jedna ambasada, već unutrašnji dogovor političkih predstavnika u BiH, rekao je Stevandić. Komentarišući jučerašnji sastanak predstavnika partije u parlamentarnoj skupštini BiH u Sarajevu i činjenicu da nisu prisustvovali stranke iz opozicije, Stevandić je istakao da ono što je unutrašnji dogovor političkih predstavnika iz Laktaša treba biti realizovano jer je nesporno za bilo koga, dok ne treba ulaziti u nešto oko čega se ne mogu usaglasiti. Stevandić je naglasio da lider stranke Narod i pravda Elmedin Konaković, kada kritikuje stranke iz opozicije koje nisu došle na ovaj sastanak, da su one time izbjegle dio odgovornosti. Treba prvo da pođe od sebe i preuzme dio odgovornosti za sprovođenje dogovora iz Laktaša. Umjesto da dogovaramo ono što smo usaglasili u Laktašima, oni sada pod pritiskom ambasade sada počinju da se bave pitanjima koja su mnogo teža i koja se drugačije rješavaju, naveo je Stevandić. Član predsjedništva SNSD-a Staša Košarac rekao je nakon jučerašnjeg sastanka predstavnika političkih partija u parlamentarnoj skupštini BiH, koji su u Sarajevu organizovale stranke Trojke, da je to bio pokušaj da se na dnevni red stave izmjene Ustava BiH, što nije prioritet, već je to implementacija dogovora iz Laktaša. Sastanku je osim Košarca u ime SNSD-a prisustvovao i potpredsjednik stranke Nebojša Radmanović, a odazvali su se i Milan Petković iz Ujedinjene Srpske, Čatomir Stojanović iz Demosa, u ime Naroda i pravde Elmedin Konaković i Denis Zvizdić, Darijana Filipović iz HDZ-a BiH i Saša Magazinović iz SDP-a BiH. Na sastanak nisu došli predstavnici SDS-a, PDP-a i Liste za pravdu i red, kao i predstavnici opozicionih stranaka iz Federacije BiH, SDA, NES-a i Demokratskog fronta. Republika Srpska i BiH raspolažu velikim potencijalima u oblasti proizvodnje energije, kako one obnovljive, tako i termoenergije bazirane na rezervama uglja. I ova oblast bi mogla privući investicije vrijedne i do 10 milijardi evra u narednom periodu, rekao je vršilac dužnosti direktora Agencije za unapređenje stranih investicija u BiH Marko Kubatlija. On je izjavio da i poljoprivreda u BiH predstavlja veliku investicijonu mogućnost, imajući u vidu da je više od 50% poljoprivrednog zemljišta u zemlji praktično neobrađeno, te dodao da su veliki prirodni potencijali i ljepote BiH samo neznatno iskorišteni, tako da je oblast razvoja turističke industrije tek na samom početku. Prema njegovim riječima, po ugledu na susjedne zemlje, trebali bi stvoriti se zakonski preduslovi kada su u pitanju ulaganja po osnovu javno-privatnog partnerstva, jer bi se tako stvorili uslovi za značajniji interes i ulaganja stranih preduzeća u projekte od javnog interesa, infrastruktura, energetika, zdravstvo i drugo. Ukoliko ulažemo svi zajedno sve raspoložive kapacitete, ovdje mislim na nadležne institucije u oba entiteta i ukoliko otklonimo sve administrativne prepreke dolasku stranog kapitala i budemo na raspolaganju investitoru, mogli bismo uvjeriti investitore da dođu u Srpskoj federaciji u BiH, naveo je Kubatlija. On je rekao da postoje određene procjene priliva direktnih stranih investicija koje se temelje na najavljenim ulaganjima iz prethodnog perioda, što znači da je realno i moguće privući nove investitore.
Izvoz pilećeg mesa iz Republike Srpske u Evropsku uniju nesmetano će biti nastavljen u narednom periodu, rekao je pomoćnik ministra za veterinarstvo u Ministarstvu poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Republike Srpske Negoslav Lukić, govoreći o rezultatima posjete veterinarske inspekcije Generalnog direktorata za zdravlje i sigurnost hrane EU. Status zemlje ostaje pozitivan i izvoz pilećeg mesa u Evropsku uniju se nastavlja, što je veoma važno, istakao je Lukić. On je podsjetio da je od 15. januara do 26. januara u posjeti Srpskoj bila je veterinarska inspekcija Generalnog direktorata za zdravlje i sigurnost hrane Evropske unije, koji su sproveli kontrolu u objektima koji su na listi izvoznih objekata pilećeg mesa u Evropskoj uniji. BiH ima odobren status za izvoz pilećeg mesa od 2017. godine, kada je i bila prva posjeta ove inspekcije i tada smo dobili određene preporuke. Preporuke smo bili dužni da otklonimo i sada inspekcija došla da vidi koliko smo toga uradili. Iz preliminarnih zaključaka koji su nam saopšteni, možemo biti zadovoljni onim što smo uradili, istakao je Lukić. On je precizirao da je ministarstvo u saradnji sa Republičkom upravom za inspekcijske poslove napravilo vrlo kvalitetne programe, planove i revizije službenih kontrola. Upravni odbor Fonda solidarnosti Republike Srpske odobrio je isplatu dijela sredstava direktne podrške korisnicima u ukupnom iznosu od 4 milijuna maraka za prevazilaženje posljedica izazvanih afričkom kugom svinja, kao i saniranje poremećaja na tržištu i obnovu svinjskog fonda. Upravni odbor upoznao se sa informacijom o dodjeli sredstava direktne podrške Fonda solidarnosti Republike Srpske za prevazilaženje posljedica izazvanih zaraznom bolesti životinja, afrička kuga svinja i saniranje poremećaja na tržištu i obnovu svinjskog fonda, te je zaključio da su ispunjeni uslovi za dodjelu sredstava direktne podrške za ove namjene. Isplata će se vršiti na osnovu pojedinačnih rješenja koje će za svakog korisnika donijeti Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede. Agencija za nadzor nad tržištem BiH objavila je vodič za poslovne subjekte da bi olakšala proizvođačima, uvoznicima i distributerima da neprehrambene proizvode usklade sa bezbjedonosnim propisima i pripadajućim standardima u zemlji. Informacije koje pruža ovaj vodič pružaju jasno razumijevanje bezbjedonosnih zahtjeva, što pomaže poslovnim subjektima da usklade proizvode sa relevantnim zakonodavstvom i izbjegnu eventualne troškove ili kazne saopšteno iz agencije. U saopštenju se navodi da im vodič omogućava poboljšanje kvaliteta proizvoda, čime se gradi povjerenje potrošača i jača konkurentska prednost na tržištu, te dodaje da poslovni subjekti stiču znanja koja su značajna za održavanje visokih standarda u poslovnoj praksi. Ovo izdanje vodiča pruža detaljne informacije o bezbjedonosnim zahtjevima za proizvode koje će biti u fokusu nadzora inspekcijskih organa u ovoj godini. Vodič je objavljen u elektronskoj formi i nalazi se na web stranici agencije. Opštinska boračka organizacija Kozarska Dubica upućuje poziv građanima koji su u mogućnosti da se uključe u rješavanje stambenog pitanja višečlane porodice Šteković iz sela Ševarlije i pomognu. Ova porodica živi u jako teškim uslovima, sa malim i neredovnim primanjima, bavići se poljoprivredom i radeći sezonske poslove na dnevnicu. Zoran Šteković je borac prve kategorije i ratni vojni invalid, živi u domaćinstvu sa suprugom Nadom, troje djece, snahom i troje unučadi. Molimo sve koje su mogućnosti da pomognu rješavanje stambenog problema ove porodice i pokažu humanost i podršku. Uplate se vrše na žiro račun opštinske organizacije u NLB banci sa naznakom za pomoć porodici Šteković ili u kancelariji opštinske boračke organizacije Kozarska Dubica u ulici Desanke Maksimović bez broja. Saopšteno je iz boračke organizacije Kozarska Dubica. Javnu ustanovu Spomen područje Donja Gradina danas su posjetili pripadnici 3. pješadijskog puka Oružanih snaga BiH u okviru redovnih aktivnosti ove jedinice. Kompleks Spomen područja Donja Gradina posjetilo je 46 vojnika 1. pješadijskog bataljona 6. pješadijske brigade 3. pješadijskog puka, a pripadnici ove jedinice svake godine dolaze ovdje u okviru redovnih aktivnosti, potvrdio je srni viši kustos istoričar u Spomen području Donja Gradina Dejan Motl. On je naveo da je održan istorijski čas i upriličan obilazak kompleksa Spomen područja u stručno vojstvo kustosa ustanove.
Cijene goriva na benzinskim pumpama u Srpskoj u narednih par dana bit će korigovane najvjerovatnije za oko 10 feninga naviše, da bi tako litar dizela mogao koštati oko 2,70, a benzina 2,60 maraka. Kaže predsjednik grupacije za trgovinu naftom i naftnim derivatima Privredne komore Republike Srpske Đurđe Savić, pojašnjavajući kako se ove cijene mogu očekivati na osnovu trenutnih nabavnih cijena naftnih destilata na regionalnom tržištu. Naftni distributeri koji imaju stare zalihe vjerovatno neće podizati cijene, ali oni koji budu sada nabavljali nove količine bit će prinuđeni da izvrše određene korekcije, možda i za oko 10 feninga. Da li će toliko i biti, vidjet ćemo, jer nikako ne bi trebalo zaboraviti da je ovo jedan, uslovno rečeno, mrtav period, odnosno vrijeme kada nema toliko prometa na benzinskim pumpama, kao u vrijeme turističke sezone, pa će vjerovatno i to dobrim dijelom uticati koliko će ovo poskupljenje iznositi, poručio je Savić, piše Glas Srpske. Od septembra do kraja 2023. godine cijene goriva na pumpama u Republici Srpskoj korigovane su u prosjeku za oko 50 feninga naniže. Do toga je došlo nakon što je vrijednost jednog barela sirove nafte pala sa 93 na 74 dolara. Bioskop Doma kulture rezervisan je 16. i 17. februara za projekcije filma Nedelja, koji govori o životu jednog od najomiljenijih pjevača sa ovih prostora, Džeja Madanovskog. Inspirisan s istinitim događajima, film donosi priču o Džeju od najranije mladosti pa do velikog uspjeha koji je ostvario. Projekcije filma Nedelja planirane su za petak 16. i subotu 17. februar u dva termina od 18. i 20. časova. Javno preduzeće Centar za informisanje i kulturu organizuje i projekcije filma Lesi 2 namijenjene djeci 16. i 17. februara u terminu 16 časova. Najslavniji od svih ovčara nakon 3 godine vraća se na velika platna sa novom uzbudljivom porodičnom avanturom i nezaboravnim iskustvom za velike i male ljubitelje pasa. Ulaznice po cijeni od 5 maraka mogu se kupovati u pretprodaju u Narodnoj biblioteci svakim radnim danom od 8 do 20 časova i u dane prikazivanja filmova na blagajni Doma kulture od 15 časova. Slijede dvije servisne informacije. Tokom jučerašnjeg dana i prošle noći u hitnoj službi Doma zdravlja pomoć je zatražilo 26 lica. Temperatura vazduha danas je iznosila 8 stepeni Celzijusa, relativna vlažnost vazduha 53%. Poštovani gledaoci, pratili ste novosti, hvala vam za pažnju.